Gornji Milanovac nalazi se u srcu Šumadije, u zapadnoj Srbiji. Prema rečima Dejana Kovačevića, predsjednika opštine Gornji Milanovac, najveći projekat u istoriji ovog kraja je otvaranje autoputa Miloš Veliki. Naši privrednici će imati mnogo bolje uslove za rad i imaće mnogo brže, moći će mnogo brže da prevoze svoje proizvode. Takođe, otvaranjem autoputa dobijamo jednu novu dimenziju, a to je turistički potencijal Rudničko-Takovskog kraja, koji ćemo maksimalno iskoristiti, jer površina Gornjeg Milanovca 836 km kvadratnih, dosta ruralnog područja, dosta lepota koje mogu da se vide i nadam se da ćemo sa razvojem seoskog turizma uspeti i u tome da privučemo sve one posetioce koji dođu u Beograd, da za 45 minuta stignu u Gornji Milanovac i da vide sve naše lepote. Privredi Gornjeg Milanovca biće omogućen lakši i brži razvoj otvaranjem ove značajne saobraćajnice. Mi to čekamo godinama i evo, konačno ćemo dočekati ogroman broj kamiona i iz Metalca i iz ostalih privrednih društava iz Gornjeg Milanovca odlazi. To je značajno skraćenje, manje logistički troškovi, pouzdani transport. Nažalost, faul je što još uvek nemamo pristupnu saobraćajnicu, nju čekamo, obećano je da će za godinu dana biti završena. Bilo je dobro da smo imali kad se pusti autoput, budući da će u punom profilu biti pušten do kraja godine, takve su najave. Sa strane investitore također šansa, možemo nešto zajedno da radimo kad imamo pristupni put, možemo da dovezemo tešku opremu, možemo da investiramo. Stav i očekivanja Milanovčana su ista. Svi veruju da će otvaranje autoputa doprineti boljem i lepšem životu u opštini. Brže ćemo stižimo do Beograda, iz Beograda ovamo, a ko želi da uloži nešto u Milanovcu i okolini, brže će da dođe i lakše. Svakako i uopšta i građanima Gornji Milanovac. Kad se otvore neke fabrike, firme, nešto za da mogu ljudi da priđu, da ja mislim da će biti dobro. Već od 19. augusta sa petlje Takovo, Milanovčani će autoputem Miloš Veliki do prestonice stizati za nepunih sat vremena.